Uz prigodnu svečanost otvorena je još jedna energetski obnovljena pametna škola na području Tuzlanskog kantona. Javna ustanova druga osnovna škola Srebrenik posljednja je od ukupno 6 obrazovnih institucija u okviru projekta na kojima su u proteklom periodu izvođeni građevinsko-zanatski radovi u cilju postizanja energetske efikasnosti. Ukupna vrijednost radova je 92.803 eura. Radovi su obuhvatali postavljanje termoizolacije na vanjske zidove objekta škole, novu vanjsku stolariju i novi toplotni kotao na pelet. Projekat sufinansira vlada Tuzlanskog kantona, a implementiraju Centar za razvoj i podršku iz Tuzle vlada Tuzlanskog kantona, Brodsko-posavska županija, udruženja Zelena akcija iz Zagreba i Brodsko-ekološko društvo BED iz Slavonskog Broda. Ministarstvo obrazovanja već evo 3 godine radi na ovom projektu i u samom projektu energetski smo utoplili 6 škola. Druga osnovna škola Srebrenik je zadnja u ovom projektu. Ja volim reći da je sama ova završnica u stvari uvodni dio za novi projekat na koji smo već aplicirali i u planu je da nastavimo, odnosno da krenemo ponovo sa novih 17 škola. Sličan je projekat, dakle ponovo je jedan vid utopljavanja. Mi smo zaista ponosni da na ovu regionalnu saradnju, dakle radi se o saradnji Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Projekat je odobren od EU fondova. Dakle, u pitanju je ukupan iznos od 3,2 miliona konvertibilnih maraka, gdje je na škole u Tuzlanskom kantonu utrošeno 1,6 miliona konvertibilnih maraka, čim su mi zaista prezadovoljni. Rezultati koji su postignuti od višestrukog su značaja. Dakle, imat ćemo bolje uslove za rad, kako nastavnici, tako i učenici. Ekološki, dakle, smanjit ćemo emisiju štetnih plinova, tako da jednostavno sve su pozitivne reakcije, dakle, kako javnosti, tako i uposlenika i zaista se nadamo nastavku prekogranične saradnje, nastavku i korištenjem EU fondova, što jeste opredjeljenje vlade u narednom periodu. U ovakvim projektima vlada sudjeluje sa nekih 15%, to je bila situacija i u prošlom, dakle, ovom projektu sa kojim se danas završava. Plan je da tako otprilike nastavimo i sa sljedećim. Još uvijek naravno ta sredstva nisu odobrena, ali zaista znamo, uzmajući obzir da projekat koji se evo danas završava je dobio zaista najbolje ocjene i zaista možemo, imamo opravdanje da se nadamo da ćemo proći i u narednom projektu. Postoje kriteriji po kojima se biraju škole i Ministarstvo obrazovanja i nauke već je predložilo nekih 17 škola koje su bile nekako prioritetne na osnovu kriterija koji postoji. Uzimajući u obzir da će sljedeća faza podrazumijevati najčešće zamjenu kotlova, onda se uglavnom gleda dakle, da već imamo školu koja je utopljena da bi uvezali cijeli sistem, da ne gubimo energiju, dakle da je u jednom dijelu čuvamo, da je u drugom gubimo, tako da ćemo gledati da funkcionišemo na taj način. A osim tog, naravno, izabrali smo i one škole čiji su kotlovi zaista stari i gdje je zaista bilo neophodno da dođe do promjene istog kotla. Energetska obnova škole realizovana je u projektu implementacije 3,2 miliona KM vrijednog prekograničnog projekta Inovativnim umom do pametnih škola ili skraćeno pametne škole. Projekat koji se okončava početkom ove školske godine finansiran je iz Interreg IPA CBC programa prekogranične saradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora za period 2014. 2020. godine. Prošle godine obilježila je 30 godina postojanja, ali današnji datum je jedan od najznačajnijih i upisujemo
imati izuzetno kvalitetnije uvjete, izuzetno veći standard za obavljanje nastavnih aktivnosti, za sticanje novih znanja, za sticanje novih vještina naših učenika. I stoga kaže da je ova vrijednost nemjerljiva. Hoću još kazati da je izbor druge osnovne škole kao cilj delegacije za implementaciju projekta veoma dobar izbor, koristim priliku da se zahvalim članovima tima za implementaciju projekta što su izabrali ovu lokaciju u drugu školu. Ovo nije prva, ako mogu niti zadnja lokacija na području grada Srebrenika. Koristim također i priliku da zamolim predstavnike tima za implementaciju, postoje posebno predstavnike vlade, to se zbog kantona, da nastave ovim tempom i da ovaj započeti projekat nastavimo implementirati i na ostale škole koje zaista neophodno priželjuju jedan ovakav projekat na svom školskom području. Hvala vam što ste omogućili da kroz ovakav jedan projekt prije svega steknemo jedne velike prijatelje. To sam naglašavao u svakom govoru i moram naglasiti u ovom, da ja bih rekao da je to najveća vrijednost ovih projekata, uspostavljena jedna predivna suradnja i ono što obilježava svaki naš dolazak u Bosnu i Hercegovinu, Kozlanski kanton, to je jedno veliko gostoprimstvo, jedna velika srdačnost i jedna toplina koju svaki puta pružite kao da živimo od vas. Evo, ja bih molio jedan veliki pljesak. Hvala.